Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave Sretenje Gospodnje, uspomenu na dan kada je Bogorodica prvi put uvela u hram novorođenog Hrista da ga posveti Bogu. Sretenje Gospodnje predstavlja prvi susret Boga i čoveka pod svodovima Jerusalimskog hrama i sretanje novorođenog Mesije, koga je u naručje primio pravedni starac, poznat kao Sveti Simeon Bogonosac. Slavi se uvek 40. dana posle Božića i u simboličkom smislu je veoma važan hrišćanski praznik, jer ukazuje na prvi susret Spasitelja sa ljudima. Postoji verovanje da se na sretenje sreću zima i leto. Ako na sretenje osvane sunčan dan, a medvedi uplašeni od sopstvene senke vrate se u zimski san, veruje se da će zima potrajati još 6 nedelja. Jedan od običaja je i da se na sretenje Gospodnje obavezno pale sveće, jer se veruje da plamen sveće kuću štiti od groma i drugih nesreća, ali i da ima čarobnu moć. Najzanimljivije od sretenjskih verovanja jeste da mlade devojke treba da paze danas koga će prvo ujutru sresti, jer će mladoženja baš takav biti po izgledu i karakteru.